Također, veličanstveni, veliki, ogroman ashab po vrijednosti, iako je bio nežan, slabašan po svome tijelu, stoji da su ljudi vidjeli njegove potkolenice, odnosno njegove noge. Pa su ljudi rekli, kako je nežan, kako je mršav, kako je slabašan, počeli da se smiju, jer su mu nogice bile faktički tanke. Pa reče Allahov poslanik, ovo je kod vas ništa, a ovo je kod Allaha teže nego brdo Uhud. Ovo je kod Allaha subhanahu wa ta'ala teže i veličanstvenije, vrednije nego brdo Uhud, ono koje vi vidite, ogromno brdo. Jer ljudi imaju nekad neka merila koja nisu kod Allaha subhanahu wa ta'ala ista. Nekad se mi posmijavamo s određenim ljudima, nekad mi omalovažavamo određene ljude, a oni su kod Allaha subhanahu wa ta'ala veliki, ogromni. Pa ovaj Abdullah ibn Mas'ud, kad je primio islam, ashabi, drugovi Allahovog poslanika, razmišljaju ko će da ode kod Kjabe, pazite, ko će da ode kod Kjabe gdje je bilo srce nevjerstva, srce kufra, ko će da ode da javno prouči nešto iz Kur'ana, da čuju nevjernici Kur'an. Pa ljudi gledaju, ko će, kaže on, ja ću prvi, puste mene. Kaže on, ti si slabašan, nemaš svoga roda, nemate niko zaštititi. Kaže, vallahi ću ja, pustite mene. Pa je otišao, pa je javno imao lijep glas, pa je javno učio Kur'an. Pa su ga toliko izudarali da su ga vratili na nosilima svojoj kući. Pa su mu ljudi rekli smo ti da nemaš snage, nemate niko obraniti. Kaže, vallahi sam i sutra ponovo ja. Vallahi sutra ponovo idem ja, ništa nisu učinili. Samo su toliko postali prezreni u mojim očima da me tek sad više nije strah ni slučajno. Sutra ponovo idem ja.